Poslanica Tito, druga glava. Dužnosti pojedinaca. A ti govori što se slaže sa zdravom naukom. Da starci budu trezni, časni, razboriti, zdravi u veri, ljubavi, strpljivosti. Starice također da se vladaju kako to dolikuje svetima, da ne budu opadljive, ne podlegnu mnogom vinu, da budu učiteljice dobra, da mogu mudriti mlade žene, kako da vole svoje muževe i svoju decu, da budu razborite, časne, dobre domaćice, pokorne svojim muževima, da se ne huli na reč Božiju. Opominji isto tako mladiće da budu razboriti, dajući svemu samoga sebe kao primjer dobrih dela u nauci, neiskvarenost, dostojanstvenu ozbiljnost, zdravu i nezazornu reč, da se protivnik posrami, nemajući šta rđavo da kaže za vas. Robove opominji da se u svemu pokoravaju svojim gospodarima, da im budu ugodni, da ne protivoreče, da ne potkradaju, nego da pokažu svu dobru vernost, da u svemu ukrašavaju nauku Spasitelja našega Boga. Jer se pokaza Božija blagodat, spasonosna za sve ljude, koja nas odgaja da se odreknemo bezbožnosti i svetskih žudnji, da živimo razborito i pravedno i pobožno na ovom svetu, očekujući blaženu nadu i slavan dolazak velikoga Boga i Spasitelja našega Isusa Hrista, koji je dao samoga sebe za nas, da nas izbavi od svakoga bezakonja i očisti sebi narod koji mu pripada, koji revnuje za dobra dela. Ovo govori i opominji i karaj sa svakom odlučnošću, niko da te ne prezire. Thank you.